Ukrajinski militanti upotrebili su kasetne i fosforne bombe u Donbasu, rekao je za RIA Novosti komandant baterije 9. puka Narodne milicije Donjecke Narodne Republike sa pozivnim znakom Grom. Fosforni napad i kasetne bombe videli smo ceo komplet, u potpunosti, osim hemijskog oružja, i zaista se nadam da će tako i ostati, zaključio je on. Ukrajinski militanti su sposobni da upotrebe hemijsko oružje u Donbasu, smatra on. Sudeći po njihovom ponašanju, da kažemo, i činjenici da im ništa nije strano u njihovoj podlosti i trulosti prema ljudima, lako mogu da upotrebe neku vrstu hemijskog oružja, rekao je za RIA Novosti.